الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Spomenuli smo u prvom dijelu ovih naših druženja ovog ljeta da ćemo govoriti o dosta stvari koje su aktuelne, vezane su za islamsko znanje, za islamske propise, za različito razumijevanje islamskog znanja. I onda smo spomenuli da ćemo govoriti o učenjacima, autoritetima između pretjerivanja i omalovažavanja. Znači, naša večerašnja tema jeste učenjaci, učeni ljudi između pretjerivanja i omalovažavanja. Na prvom mjestu spomenut ćemo zašto nam je potrebno da govorimo o učenjacima kao uzorima, kakva je potreba nas i našeg ummeta po tom pitanju. Zatim, šta znači omalovažavanje učenjaka, autoriteta, koji su uzori, koji trebaju da nam budu uzori, kakve su štetne posljedice zbog lošeg spominjanja ili omalovažavanja učenjaka, koji su to razlozi omalovažavanja učenjaka, primjeri kako se postaviti prema učenjacima, odnosno kako da se postavimo prema živim primjerima. Tako da ćemo večeras kroz ovih nekoliko teza poglavlja govoriti o ovoj temi. Draga moja braćo, uzvišeni Allah je odredio da se ova vjera sačuva do sudnjeg dana. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mi smo doista objavili dhikr, Kur'an, i mi ćemo ga sačuvati. Pa je Allah dželle šanu, da bi sačuvao vjeru kojom je poslao posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da bi sačuvao tu vjeru, odredio je one koji će čuvati tu vjeru. Pa je odredio one koji će čuvati Kur'an tako što će ga napamet naučiti, odredio je one koji će čuvati arapski jezik tako što će ljudima pojašnjavati kako da razumiju Kur'an preko arapskog jezika, odredio je one koji će naučiti sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem da bi ljudi znali kako da razumiju ono na što ih Kur'an upućuje i kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sproveo u životu Kur'an, jer je on bio živi Kur'an ili Kur'an koji hoda, kako kažu. I Allah je odredio da čuvanje vjere prenosi se s generacije na generaciju. Kao što smo djelimično ranije o tome govorili. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada govori o učenjacima navodi jedan slikovit primjer koji bi nam bio dovoljan da ne moramo drugi spominjati. Rekao je primjer učenjaka nad pobožnjakom jeste kao primjer punog mjeseca u odnosu na zvijezde. Pogledaj nebo kada je vedro na večer, kada je pun mjesec, i onda vidjet ćeš da zapravo od mjeseca gotovo da ne vidiš zvijezde koliko sija. To je primjer učenjaka u odnosu na pobožnjake, ne na jednog pobožnjaka, u odnosu na pobožnjake sve. Zatim kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, poslanik, odnosno učenjaci su nasljednici poslanika. Poslanici nisu ostavili dinare i dirheme, zlatnike i srebrnjake u nasljedstvo, već su ostavili znanje. Pa onaj ko ga uzme, taj je uzeo veliko dobro. Onaj ko uzme znanje, on je uzeo veliko dobro. Kada ljudi dijele imetak,
kao nasljedstvo. Kada neko umre, ostane mu nešto od imetka. Oni koji ga nasljeđuju, na njih se podijeli taj imetak. Kada dođe neko kome ne pripada taj imetak, kaže, hoću ja dio imetka. Hoću ja dio imetka. Ja sam nasljednik. Što mu urade oni koji znaju da njima, sa njima nema niko sudionik u nasljedstvu? Odbijaju ga. Odbacuju ga. Ne daju mu. Ovaj primjer koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naveo jeste primjer nekih ljudi koji za sebe kažu da su nasljednici, a nisu nasljednici. Nisu nasljednici. Uzmu tu i tamo, pomalo, vide, ogrebu se, što bismo mi rekli, ali istinski nasljednici su oni koji su kod svih učenjaka pokazani kao takvi. I o tome ćemo također govoriti. Kada Allah uzvišeni kaže لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ, vi doista u Allahovom poslaniku imate najljepši usvet. Usvet. Primjer. Kažem usvet da bi objasnili šta znači ova riječ usvet u kontekstu učenjaka. Usvet u ovom ajetu znači onaj koji se treba i može slijediti u svim stvarima. Usvet je onaj koji se može i treba slijediti u svim stvarima. I zato je najljepši usvet, najljepši primjer Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nakon Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, najbolji usvet, najbolji primjer su ashabi, a zatim tabiini. Radijallahu ta'ala anhum. I zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Khairu an-nasi qarni, thumma alladhina yalunhum, thumma alladhina yalunhum." Najbolji ljudi, najbolja generacija su oni koji sa mnom žive, moja generacija, a zatim oni koji dođu poslije njih, a zatim oni koji dođu nakon njih. Pa je Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, kroz ovaj hadis ukazao, između ostalog, ko su ti ljudi na koje se trebamo ogledati. I zato, kroz istoriju Islama, mi smo imali različite stepene učenjaka. Nisu svi učenjaci bili na istom stepenu. Kao što ni ljudi nisu na istom stepenu, jer je Allah dao da je znanje, nauka stepenovana. Kao što je rekao, وَفَوْقَ كُلِّ ذِي عِلْمٍ عَلِيمٍ, iznad svakog alima ima onaj koji je učeniji. To je rekao u kontekstu Jusufa a.s. i priče o Jusufu, kada ga je opisao sa najljepšim svojstvima i kada je opisao metode kojima se koristio Jusuf u odnosu na ono što su mu stručnjaci tog vremena govorili kako da postupa. Pa ga je pohvalio sa tim, rekavši u feuka kulli zi ilmin alim, iznad svakog učenjaka ima onaj koji je učeniji, da čovjek nikada ne pretjeruje, nego da zna da je onaj koji daje znanje, onaj koji je najučeniji, onaj ko podiže stepene ljudi, uzvišeni gospodar. I on je taj koji odabire ljude da čuvaju znanje. Imam Ahmedu, kada su ljudi vidjeli koliko ima znanja, neki su bili zadivljeni tim, pa kažu mu: ti si stekao to znanje zbog toga što si bio iskren radi Allaha. Kaže Imam Ahmed: ja ne kažem tako. Pazi poniznosti. Kaže: ja ne kažem tako. Kaže: Allah je dao da ja zavolim znanje, pa sam ga ja onda išao sticati. Allah je dao da ja zavolim znanje, pa sam ga ja onda sticao. Zašto je potrebno, draga moje braćo, da imamo uzore? Prva stvar jeste da se ugledamo na uzore. Da imamo primjere na koje ćemo se ugledati.
u znanju, u postupanju, u prenošenju znanja, u odnosu prema Allahu, u odnosu prema ljudima, u odnosu prema vlastima, u odnosu prema neprijateljima. Da imamo uzore kako su se ponašali u fitnetima, iskušenjima. Veoma nam je važno da imamo te lijepe primjere. Zatim, drugi razlog jeste usađivanje ponosa. Jer ti kad znaš kakve smo mi imali primjere lijepe u historiji, učenjaka i pobožnjaka i vladara, onda se čovjek ponosi. Ponosi se. Ponosi se da slijedi te učenjake. Ti kada pogledaš filozofe, kad pogledaš historičare, kad pogledaš psihologe, kad pogledaš njihovu biografiju, naći ćeš da je bio pijanac, naročito pjesnici, književnici. Vidjet ćeš da je imao, da je živio bludničkim životom. Vidjet ćeš da je bio rastrojen. Vidjet ćeš da je on razvaljivao društvo, da je bio sebe uzrok nazadka društva, zablude društva. Kad pogledaš islamske učenjake, vidiš samo hajr. Samo hajr. Gdje god se pojave, kao kiša, donose hajr. Zatim, potreba za lijepim uzorima jeste da imamo istinske primjere da navedemo mladim generacijama. Ako pogledamo kako na zapadu i istoku veličaju svoje naučnike sa različitim vrstama nagrada, institutima, obilježjima, biografijama, vidjet ćemo koliko se mi danas razlikujemo od njih. Jer ne poznajemo svoje učenjake, ne poznajemo autoritete iz naše bogate historije, iz bogate historije islama. Zatim, draga braćo, kada vidimo njihov primjer, primjer učenjaka, to nas podstiče na dobra djela. Kada vidiš da Imam Ahmed zna u jednom danu klanjati dobrovoljno 200 rekata, ti kažeš, gdje sam ja? Daj da ja bar klanjam onih 12 svaki dan. I još vitr pred spavanje makar. Ako je on mogao 200, pa mogu ja sunnete, one pritvrđene, klanjati svaki dan. Pa kad vidiš da je onaj znao postiti po pola godine bez prestanka, kažeš, pa daj da ja nekad zapostim makar jednu sedmicu, onako Allaha radi. Kada vidiš koliko su ulagali truda, života i vremena, ti kažeš, pa ja bi trebao bar nešto uraditi na Allahovom putu. Bar nešto uraditi na Allahovom putu. Tako da, spominjanje njih i njihovih lijepih djela jeste jedan od načina da mi popravimo svoja djela. Kada čitaš primjere selefa, prvih generacija i njihovog namaza, njihove skrušenosti, njihove redovnosti u namazu, ti dođeš i kažeš, trebao bi ja makar blizu biti. Prenosi se od Saida ibn al-Musayyeba. Kaže, nisam vidio leđa nečija u namazu 80 godina. Šta to znači? U prvom safu. A mi ne možemo 8 dana u prvom safu da klanjamo. Pa dobro, hajde bar 8 namaza da pokušamo u prvom safu klanjati. 8 namaza. Zatim, potreba za lijepim uzorima jeste da vidimo kako se vjera može sprovesti praktično u životu, u svakom vremenu i svakom prostoru. U raznim iskušenjima i u blagostanju. Jer to su nam na najljepši način upravo pokazali nasljednici Allahovih poslanika. Zatim, kada
vidimo te primjere lijepe. Zadivljenost tim primjerima vodi nas na slijeđenje tih lijepih primjera. A zatim, posljednja, sedma stvar, zašto je potrebno da imamo lijepe uzore, jeste to što nam veoma često lijepi uzori mijenjaju ono što bi trebala da nam nadomjesti institucija ili država, društvo. Ne podstičete društvo da radiš određena djela. Ne podstičete na određene vrijednosti. Ali kad imaš primjere kroz historiju, onda te to podstiče na očuvanje onoga što su oni čuvali. Ljudi po pitanju primjera su različiti i imaju tri vrste ili tri stanja kako se ljudi odnose prema lijepim primjerima. Imamo one koji su zadivljeni do te mjere da pretjeruju kada predstavljaju te primjere. Predstavljaju ih kao nešto što je nedostižno. Ne može niko naučiti nešto kao što je naučio neki imam iz 3. ili 4. ili 5. hidžretskog stoljeća. I vi znate da se Kur'an mutevatirom prenosi na 10 kirajeta. Jel imamo mi ljude koji na 10 kirajeta poznaju Kur'an? Imamo. Imamo. Imamo li samo jednog? Imamo više. Imam, hvala Allahu, i u Bosni i Hercegovini. Imamo nekoliko hafiza koji znaju 10 kirajeta, mutevatir kirajeta. Znaju ih o Fatihu. Je li nedostižno? Nije nedostižno. A da su oni rekli, to je nedostižno, možda nikad ne bi krenuli putem da nauče 10 kirajeta. Ili imamo ljude koji znaju na stotine i desetine, možda i na stotine i hiljade hadisa? Imamo. Pa kako? Pa nije nedostižno. Nije nedostižno. Zatim imamo drugu skupinu ljudi, a to su oni koji ruše autoritet, ruše lijep primjer naših učenjaka. Imamo one koji pretjeruju i imamo ove druge koji ruše njih kao uzore. Imamo treću vrstu ljudi, a to su oni koji uzimaju primjere, a zanemaruju malobrojne i nenamjerne greške. Jer oni koji ruše, kao što ćemo kasnije govoriti, oni zapravo pretjeruju kada je u pitanju spominjanje grešaka, eventualnih ili malobrojnih grešaka pojedinih alima i učenjaka. Nekada imamo predaje o učenjacima iz njihovih biografija, koje kada slušamo, čini nam se da je to nešto što se u ovom vremenu ne može postići. Kao što smo spomenuli primjer imama Ahmeda ibn Hanbela, da je klanjao, recimo, 200 rekata u jednom danu, mimo dobrovoljnih namaza i mimo farz namaza, ili kao što se prenosi od nekih da su 20 godina klanjali sabah sa jacijskim abdestom. Ili primjeri nekih koji su jednu godinu išli na hađ, a drugu u borbu na Allahovom putu. Prenosi se od Sufjana Teorija, rahmetullahi alejhi, velikog imama Kufe, druga i savremenjaka imama Ebu Hanife. Kaže Sufjan Teori, volio bih da sam u životu samo jednu godinu poput Abdullaha ibn Mubaraka. A kaže, nisam uspio ni 3 dana da budem poput njega. Da mi je samo jednu godinu, ali nisam ni 3 dana uspio da budem. Što je njemu za života značilo? Kao primjer. Primjer. A imam Abdullah ibn Mubarak, bio je tek nekoliko godina stariji od imama Sufjana Teurija. Što se tiče tih predaja u kojima se čini
da je nešto pretjerano, one se spominju da bi se ljudi podstakli da čine dobra djela. Čovjek ne treba da ih odbacuje kao nemoguće, naročito ako su vjerodostojne, već treba da zna da su to svijetli primjeri naše historije. Zatim, ovakve predaje, one se prenose od malog broja ljudi. Prenose se od malog broja ljudi i mali je broj tih predaja u odnosu na ukupan broj učenjaka ranijih generacija. Zatim, ove predaje se navode između ostalog da čovjek nastoji slijediti u dobru te učenjake sa svih aspekata. Negativnost ovakvih predaja može da proizvede razočarenje, kada spominjemo ove predaje, da čovjek pomisli da je nemoguće dostići njihov stepen ni u čemu. Zatim, da čovjek preda se i kaže ono što su oni uradili za Allahovu vjeru, ono što su oni napisali, to je dovoljno, ne može niko napisati, niti uraditi, ništa bolje. I čuli ste za grad Marseille. Ste li čuli? Gdje se nalazi Marseille? U Francuskoj. Učenjaci spominju Marseille u sklopu Endelusa, jer je on bio u sastavu Endelusa. I u Marseille se rodio veliki lingvističar Ibn Sida. Ibn Sida je bio mlad čovjek, ali u njegovo vrijeme svi lingvističari govorili su da niko ne može napisati nikakav više opus, nikakvo djelo, kao što su napisali lingvističari prije njega. On se nije pomirio sa tom činjenicom, nego je uzeo i napisao je dva djela koja se računaju među kapitalnim djelima arapskog jezika. Napisao je El Muhkem El Muhit i napisao je El Muhassas. On, da se zadovoljio s tim što su govorili učenjaci u njegovom vremenu, da niko ne može napisati, doprinijeti, poboljšati arapski jezik, onda bi se on predao i ne bi nam ostavio blago koje nam je ostavio u arapskom jeziku, dvije enciklopedije koje su neizostavne za svakog onoga ko želi da se bavi arapskim jezikom. Zatim, negativnost ovih predaja ogleda se u tome što nekada znaju dovesti do pretjerivanja po pitanju učenjaka. Pa se prenosi od Junosa ibn Jezida da je rekao o imamu Šafiji, kada bi se njegova pamet podijelila na čitav ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, bilo bi im dovoljno. Znači, pamet imama Šafije je dovoljna. Imam Zehebi kaže, čovjek kad malo zafali pameti, četvrtina ljudi kažu da nešto nije sa njim u redu. A kamo da se podijeli na čitav ummet? Što je jedan od vidova pretjerivanja po pitanju imama Šafija, rahmetullahi alejhi. Neki su rekli o imamu Ahmedu ibn Hanbelu, kada su čitali njegovu biografiju, rekli su ovako, bić sa kojim su tukli imama Ahmeda ibn Hanbela bolji je od Bišr ibn Harisa el-Hafija i svega što je on radio. Bić kojim su tukli imama Ahmeda, kaže, bolji je od Bišr ibn Harisa. Što je vid pretjerivanja? Bišr ibn Haris je bio jedan od velikih pobožnjaka koji je živio relativno blizu imama Ahmeda ibn Hanbela. Zatim, jedan je rekao, gledanje u lice imama Ahmeda bolje je od ibadeta godinu dana. Pretjerivanje. Jedan je rekao o imamu Neveviju, autoru knjige Vrtovi pobožnjaka, kada bih čuo da neko za Nevevija kaže da je pogriješio, vjerujem da je on nevjernik. Pretjerivanje. Pretjerivanje. Jer, subhanallah, Vrtovi pobožnjaka, znači, napisana je knjiga iz oblasti podsticanja na dobra djela i zastrašivanje lošim djelima. To poglavlje iz hadisa i hadijskih nauka. Ima na desetine i stotine knjiga iz te oblasti. Međutim, niko nije dao
Allah nije dao ni jednom dijelu kabula prijema kod ljudi kao što je dao ovom dijelu. Do te mjere da nekad na primjer u Medini, posebno u Kasimu, u Reidi i u Nezi, ljudi se čude da neko nema kod kuće Rijadu Salihin, prtove pobožnjaka. Čudije se, kaže, kako ti možeš znat šta, kako je živio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nemaš tu knjigu u kući. Zbog vrijednosti tog dijela, naravno, i drugih dijela koje je pisao Imam Nevevi. Omalovažavanje učenjaka spada, draga moja braćo, kod nekih učenjaka u ono što su spomenuli kao opasnost u dijelima iz akajda. Odnos, ispravan odnos prema učenjacima i njihovo omalovažavanje spomenuli su u dijelima akajda. Najpoznatije dijelo koje je to spomenulo je koje? Emir. Najpoznatije dijelo iz akajda je poslanica imama Tahavije. Imam Tahavi kaže u svojoj poslanici: "Wa ulama'u salaf min as-sabiqin, wa man ba'dahum min at-tabi'in ahlu al-khayri wal-athari wa ahlu al-fiqhi wan-nazar." Učenjaci prvih generacija selefa i oni koji njih slijede nakon njih, oni su dobročinitelji i sljedbenici su hadisa i predaja ashaba, etera. Oni razumiju vjeru, njene propise i imaju lijep rezon, svatanje vjere općedito. Zatim kaže, la yudkerune illa bil džemil. Oni se spominju samo po dobru. Vomen zekerahum bisu, fahu ala gajri sabil. Onaj koji spominje po lošem, on nije na pravom putu. Onaj ko spominje učenjake prvih generacija po lošem, on nije na pravom putu. To nas navodi na pitanje kakve su to štetne posljedice spominjanja učenjaka po lošem. Prva je nestajanje spomena velikana. Nestanak spominjanja velikana vodi ka nepoznavanju uzora, one na koje se ljudi trebaju ogledati. A kad ljudi nemaju one na koje se trebaju ogledati, onda to vodi nerazumijevanju vjere i vjerskih propisa. A nerazumijevanje vjerskih propisa vodi neispravnom postupanju i djelu. Zatim, druga stvar jeste pojava sumnje i sklad u savršenstvo i sklad šerijata. Čak neko dođe u iskušenje da se pita šta je sa Allahovom vjerom. Jer ljudi se nađu u stanju da nikom ne vjeruju. Nikom ne vjeruju. Kako ne vjeruje? Ti dođeš, ne ti, nadam se da ovdje niko ne radi, tako, ali dođe i svakom učenjaku, živom i mrtvom, ima primjedbu. I ne samo što ima primjedbu, nego na sva vrata, na svim skupovima. Nekad tajnim, a nekad javnim. A nekad i tajnim i javnim. Spominje mahane učenjaka. I onda dođu ljudi i kažu, koga mi da slijedimo više? Koga sad da pitamo? Onaj je učenjak vlasti. Onaj je pokoran vlastima. Onaj zbog dunjaluka. Onaj zbog popularnosti. Onaj, ja sam ga vidio šta je uradio. Onaj nemoralan. Onaj sve što ima da nađe za svakoga od mahana spomeni. I onda ljudi kažu, pa stani vidiš, jela je meni upitan. I nema više koga da pita. I šta onda rade ljudi? U našem slučaju praktično, odu čitati knjige. Ili ono što mu dođe na related na YouTube-u počne gledati i onda ode u ekstremizam ove ili one vrste. Zašto? Zato što nema više za njega primjera. Nema uzora. A zašto nema uzora? Zato što su neki se potrudili da unište njihov ugled.
iz ovog prvog, a to jeste nestajanja spomena velikana, i drugog pojave sumnje u savršenstvo i skladi šarijata, proizilazi treće, a to je da ljudi traže uzore u onima koji nisu dostojni da budu uzori. Pa onda uzimaju sebi mladiće, studente, neiskusne i nedovoljno učene ljude za uzore i onda ljudi lutaju. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Inna Allah la yaqbidu hadha al-ilm bi qabdi al-ulama." Allah neće uzdići znanje, ovo znanje, misli se na znanje o vjeri i vjerskim propisima, neće ga uzdići tako što će ga iščupati iz grudi ljudi, da ga zaborave. "Inna Allah yaqbidu al-ilm bi qabdi al-ulama." Allah uzdiže znanje tako što usmrti učenjake. Do te mjere da među ljudima, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neće ostati učenjak, pa će onda ljudi sami sebi uzimati za učenjake one koji će im davati fetve bez znanja, koji će biti u zabludi i koji će drugi odvoditi u zabludu. I uvijek spominjemo, nemoj sebi da biraš. Nemoj ti sebi da biraš. Kad odeš kod ljekara, odeš kod ljekara opće prakse, pa te on uputi na specijalistu, a ne biraš ti sebi specijalistu. Kod nas ne. Kada su u pitanju islamski učenjaci, ne samo da bira sebi, nego on postavlja sebe kao većeg učenjaka od onoga koji učeni od njega. I onda sam sebi prepriječi put da nešto nauči. Rekli smo, draga braćo, neznanje je bolest, bolest srca, koja se liječi učenjem. Da bi ti liječio svoje neznanje, trebaš znati koja je veća bolest od koje. Jer kad čovjek treba da amputira nogu i ima kihavicu, ne liječi se prvo kihavica, nego se gleda da se sačuva prvo noga. Ako ne znaš gdje ti je rupa u neznanju, moraš dopustiti da te neko pregleda. Da vidi na kojem si stepenu. Da bi mogao liječiti na ispravan način svoje neznanje. Koji su to razlozi omalovažavanja učenjaka? Imamo dvije vrste razloga. Imamo razloge koji su upakovani u celofan islama, istine, i drugi skriveni razlozi. Što se tiče razloga koji su upakovani u celofan islama, istine, prvi je razlog da se pojasni istina. On dođe da spomene učenjaka, spomene mu grešku, i onda, da bi on pokazao da je ljubomoran prema istini, spomene istinu i onda kaže, vidiš, taj učenjak, on je pogriješio u ovom pitanju, pa u ovom pitanju, pa u ovom pitanju, pa u ovom pitanju, a to je suprotno ovom hadisu, pa ovom hadisu, pa ajetu, pa ovom. Samo nabraja greške i nabraja navodno ispravno. Da bi uzdigao sebe pod plaštom da objasni ljudima istinu, a da bi omalovažio učenjake. Drugo jeste upozoravanje na štetu koju su neki učenjaci napravili. Znači, pod izgovorom da pojasni štetu, on spominje velike učenjake po greškama. Nikada takvi ne pričaju o šteti koju čine nemuslimani muslimanima. Nećeš ga čuti. Najveća šteta je nešto što je možda rekao neki od četvorice imama,
recimo imam Ebu Hanife. I to je gore što je imam Ebu Hanife rekao, po njegovom mišljenju, nego što rade neprijatelji islama muslimanima. I slomi se živ da ukaže kako je to zabluda. Naročito ako se radi o pitanjima koje su, kako smo rekli, ičtihadske prirode. To nije način i metoda pojašnjavanja istine i to je način i metoda uzdizanja sebe omalovažavajući druge. A sad im Allah nije zadovoljan. Skriveni razlozi za omalovažavanje učenjaka jesu zavist, mržnja i zloba. I ovo je poznato kroz istoriju. Kad Allah dadne nekom kabula, ovaj drugi, da bi ukazao na sebe, on spominje loše stvari kod učenjaka. On ne kaže, ljudi, ne slušajte toga, nego slušajte mene. Nego on spominje mahane. Nekad to radi direktno, a nekad indirektno, a nekad i direktno indirektno, nema veze. Samo da odvrati ljude od lijepih uzora. Zatim, drugi razlog, skriveni razlog za omalovažavanje učenjaka jeste umišljenost. Umisli se poneko da je on poput četvorice imama i poput šejhul Islama ibn Tejmije. I onda on kaže, znaš, ja ću njima presuditi jer sam dostojan da presudim. Kao što je imam Ebu Hanife rekao za tabine, oni su ljudi i mi smo ljudi, pa i ovaj kaže, oni su ljudi, šta? I mi smo ljudi. Ono kao, na istom smo rangu, pa zašto mi ne bismo tako se obhodili? Gdje si ti, a gdje imam Ebu Hanife? Jezid ibn Harun, poznati muhadis, thika, thabt, pouzdan, čvrst u znanju. Jezid ibn Harun dolazi kod imama Ebu Hanife i kaže mu, Ebu Hanife, gdje si bio? Kaže, dolazim od Sufjana Teurija. Bio sam kod Sufjana Teurija. Kaže mu Ebu Hanife, dolaziš od čovjeka da su Ibrahim ibn Jezid, Nehaji i Alkame živi, trebali bi da se sa njim konsultuju. Pa je otišao od Sufjana Teurije, od imama Ebu Hanife kod Sufjana Teurije. Kaže, odakle dolaziš? Kaže, bio sam kod imama Ebu Hanife. Kaže, to je čovjek koji najbolje poznaje fik. Koji najbolje poznaje fik. Imam Sufjane Teurije, za njega je imam Ahmed rekao, ako postoji među ljudima imam čovjek kojeg treba slijediti, to je bio Sufjane Teurije. Sufjane Teurije kaže tako za imama Ebu Hanifu. Rahmetullahi alejhi. I često, zbog nepoznavanja dovoljno metodologije imama Ebu Hanife i njegovih učenjaka, ljudi prave grešku prema imamu Ebu Hanife i njegovoj metodologiji. Prave grešku. Zašto prave grešku? Zato što nisu dovoljno upoznati, samo zbog toga. Ako su uz to što nisu dovoljno upoznati, umišljeni, onda je to belaj na belaj. I zato šejhul Islam ibn Tejmije i drugi, kada su govorili su, kao što smo malo prije spomenuli od Tahavije, da su to učenjaci Selefa, koji su dobro poznavali i slijedili predaje, hadise i predaja ashaba radijallahu ta'ala anhu. I spominjanje njih po lošem nije od pravog puta. Ne spada u pravi put. Treći skriveni razlog
po pitanju omalovažavanja učenjaka jeste podcjenjivanje njihovih dijela, obezvređivanja knjiga koje su napisali, koje su ostavili. Imam Malik je napisao svoju muvetu i prevedena je rivajet Muhammed ibn Hasan Šejbanija u dva toma. Preveo je doktor Hamid Inđić, Allah ga nagradio. I dođe neko i kaže, ma kakva muveta? Znaš, gdje je muveta u odnosu na Buhari i Muslima? Kaže Imam Šafija, ne postoji pod nebeskim svodom vjerodostojnija knjiga od muvete imama Malika. Tako kaže Imam Šafija. To je rekao prije nego što je Imam Buharija napisao svoj sahih. Ali kolika je vrijednost muvete kod imama, a kolika je vrijednost kod nas? Zatim ćeš vidjeti da su ljudi napisali djela, metnove, sažeta djela iz fikha. Iz hanefijskog, hanbelijskog, šafijskog, malikijskog. Koja su učenjaci studirali stoljećima. Onaj ko podcjenjuje ta djela, on ne može dobro naučiti fikh. To je činjenica. To je činjenica. I zato Šejh ibn Uthejmin je komentarisao Zadul Mustakni iz hanbelijskog mezheba. I njegov učenik, Šejh Halil Mušejhih, komentariše već nekoliko mjeseci Kudurija, sažetak iz hanefijskog mezheba. Zato što su to sažeta djela koja u jednom tomu na 200 ili 250 ili 300 stranica sadrže čitav islamski fikh koji se tiče glavnih šerijatskih propisa i svih poglavlja islama. Sva poglavlja islama. Jedna knjiga od 250 stranica sadrži, neki kažu 3,5, neki 5, a neki čak idu pa kažu 12.000 fikskih propisa. Šejh Bekr Ebu Zejd je tretirao ovo pitanje pretjerivanja i omalovažavanja uleme i ljudi i upozorio je na to da omalovažavanje učenjaka vodi ljude prema tome da ljudi uopće ne slijede vjeru. Proglašavanje učenjaka, omalovažavanje učenjaka vodi kod nekih ljudi da ih proglase novotarima i vodi ka tome da neki čak proglase učenjake nevjernicima. Kad proglase učenjake nevjernicima, ko je ostao? Nema vjere. I zato ono što su uradili šije, rafidije, je iz ovog poglavlja. Šta su uradili? Rekli su da su se ashabi Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, svi odmetnuli od islama nakon što je umro poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Imam Malik ibn Enes. Kaže, ako su se oni odmetli, gdje onda vjera? Nema vjere. I zato je cilj omalovažavanja ashaba da se kaže, to je izmišljeno, nema toga. Oni su nevjernici bili. Ko što neki hoće da pokažu sa učenjacima i učenim ljudima. Nemaju znanje. Ono što oni pričaju nije relativno, nije mjerodavno, nije relevantno. Nije relevantno. Ne treba se njima davati nikakva pažnja, ne treba ih slijediti i ne trebaju se slušati. Ovakvi ljudi, mi govorimo o ljudima koji su u vjeri, koji se bave šerijatskim znanjem. Ne govorimo o nekim apstraktnim ličnostima. Ima ljudi na koje se odnose sve ove stvari. Ima ljudi na koje se odnosi poneka od ovih stvari. Govorimo o ljudima koji se bave islamskim znanjem, koji slušaju, čitaju i pišu o islamu. Ne govorimo tamo o nekom Marku i Peri, ili Johnu, ili ne znam,
Šiju iz Kine. Šta rade ovi ljudi, kao što je neko rekao? Kaže, ovi ljudi su napravili čudnu sudnicu. U toj sudnici oni su postavili sukobljene strane. Ovo su učenjaci, ovo su drugi učenjaci, ili ovo smo mi, a ovo su učenjaci. Oni postavljaju kadiju, postavljaju svjedoke, oni postavljaju, izdaju dokaze, posjeduju sudnicu, određuju pravila suđenja i onda presuđuju bez da čuju jednu riječ onih drugih. Čudna neka sudnica. Šta sve uradi ovaj u svojoj glavi da bi on presudio po istini kako on to hoće sebi da kaže i u šta druge ubjeđuje. Primjeri omalovažavanja učenjaka, spomenut ćemo samo nekoliko stvari. Kada spominjemo primjere, trebamo da imamo na umu mi sami da ranije učenjake, one koji su eventualno pogriješili, sami ne spominjemo po imenici. Znači, kada imaš učenjaka koji je pogriješio, ne spominješ ga po imenici. Ne spominješ ga po imenici da bi sačuvao njegov ugled i da ne bi izazvao negativnu reakciju kod onih koji vole i slijede tog učenjaka. I nije pametno kada neko sluša, čita, slijedi nekog učenjaka, da spominješ tog učenjaka po lošem, po imenice, uz loše djelo koje je eventualno uradio. I ako smo mi to radili, pa spominjali one koji su po lošem spominjali učenjake koji su pogriješili, onda upadamo u ono na što zapravo upozoravamo. Druga stvar koju trebamo imati u vidu jeste da ako je neko od ranijih učenjaka pogriješio, onda se to ne treba preuveličavati. Već je to, ta greška ili te greške, nešto malo u moru dobra koje su uradili i moru dobra koje su za sobom ostavili. Mi tu imamo primjere kako su ljudi kroz historiju uvažavali, omalovažavali neke učenjake. Kod nas je nekako, ovisno o sredini zapravo, ljudi omalovažavaju ove ili one učenjake. Neki su, na primjer, omalovažavali imame Ebu Hanifu, spominjući nešto što su drugi učenjaci za njega spomenuli. Spominju te stvari. Draga braćo, sve stvari koje su spomenute, naročito ako čitate u knjigama, moramo znati da ono što je sve spomenuto u knjigama, kao što je rekao Imam Zehebi, sve se ne prenosi i ne priča se. Naročito nema običnim ljudima koji se ne bave naukom, koji nemaju ovaj rezon. Mi imamo čudnih stvari za neke učenjake. I zato prenosi se od Zemahšerija da je on spomenuo mahanu za imama Ahmeda, za imama Ebu Hanifu, za imama Šafiju, za imama ovoga i onda rekao budući da svi, onda ja ne bi trebao nikoga od njih da slijedim. Ne bi trebao nikoga od njih da slijedim. Neki su rekli za Ibn Tejmiju da je otpadnik, novotar, antropomorfista i tako dalje. Drugi su rekli za Ibn Kajima da je novotar, nevjernik, otpadnik. Kaže, jedan za njega ima pri sebi sufizma. Ovo govorimo, ja ne znam je li neko na našem govorio, nisam čitao. U arapskom svijetu ljudi koji su poznati su ove stvari spominjali, da ne bude ako sam potrefio nekoga, što ću ja? Rekli su, kaže Ibn Kajim ima pri sebi sufizma, naročito u dvije knjige. Knjiga o duši i Medaridžu Salikin. Zašto? Kad neko počne pričati o ahlaku, lijepom ponašanju, ma kaže,
čišćenju duše, kaže, sigurno ima pri sebi sufizma. Jel to nema čišćenje duše u islamu? Jel čišćenje duše jednako sufizmu? Drugi su rekli za Ibn Hadžara al-Askalanija da je novotar, da je onaj koji je unakazio komentar na Sahih Buhariju. Pa je rekao ovako, molimo Allaha da odredi od ehli sunneta nekoga ko će napisati komentar na Sahih Buhariju. Pomnoži ga sa nulom. Kada su Šaukaniju rekli, zašto ne napišeš komentar na Sahih Buhari? Kaže, la hijrate ba'd al-fath. Poslije osvajanja Mekke nema hijre. Aludirajući na to da imam Ibn Hajar napisao Fethul Bari, al-fath, nema potrebe da se piše po njegovom komentar na Buhariju nakon što ga je napisao Ibn Hadžar. Ali pogledaj razlike između ovoga što je rekao Šaukani i što je rekao ovaj koji je našao neke greške u komentaru na Sahih Buharija od Ibn Hadžara al-Asqalanija. Ovo samo neki primjeri i nešto što se navodi ovim učenjacima, što se spominje, a toga ima more. Ne samo da ima more, nego su se specijalizirali danas ljudi, ne samo kod nas, na Facebooku, na YouTubeu i ostalim društvenim mrežama, nego su se specijalizirali u arapskom i u zapadnom svijetu i nearapskom svijetu, pa su počeli knjige da pišu, objašnjavajući greške pojedinih alima. I ti da uđeš, da pregledaš na internetu koliko ima o tome napisano, vidjet ćeš, to su tomovi. To više nije da ima nekoliko knjiga. To su desetine, možda i stotine dijela koja su napisana. Pa zašto to raniji učenjaci nisu radili? Nisu radili zato što to nije put selefa, nije put istinskih učenjaka. Rahmetullahi alaihim ajma'in. Kako se ispravno postaviti prema učenjacima? I sa ovim se približavamo kraju ovog večerašnjeg druženja. Prvo, da upoznamo ljude sa njihovom biografijom i njihovim djelima. Drugo, neprihvatanje da ih svako kritikuje. Ne prihvata se da bilo ko priča o učenjacima. Pravi učenjaci, rekli smo, ako spomenu grešku uz spominjanje mnogog dobra kojeg su uradili prijašnji učenjaci. A ne da izdvoji i spominje samo grešku. Zatim, ako ih spominje neko tu grešku, spominje je u naučnom kontekstu. Spominjenje u naučnom kontekstu, no kontekstu sa etikom koju zahtijeva naučni i akademski rad. Upozoravanje na one koji pričaju loše o učenjacima i svojim naučnim kolegama. Rekao Imam Zehebi, kada kolege jedni od drugima govore iz hira, strasti i pristrasnosti, onda se to ne spominje, to se ne zapisuje i to se ne prenosi. U knjigama o biografijama i prenosiocima ima dosta toga, a pametan čovjek zna kako da se prema tome postavi. Ne prenosi se sve što nađeš u knjigama o učenjacima. Naročito neobičnim ljudima. Ako su nešto rekli, onda to treba protumačiti na lijep način.
a ne na najlošiji mogući način. Zatim, davanje prednosti njihovom doprinosu nad eventualnim pogreškama i onda čuvati se da ljudi ne upadnu u ono da se prenapušu greške pojedinih učenjaka do te mjere da se čovjek pita da li je taj uopšte bio vjernik ili da li je taj uopšte slijedio poslanika sa osebe. I ti vidiš kad napadnu nekoga, kaže on uopšte vjeru ne slijedi. On neće vjeru. On hoće pare. Hafiz Kur'ana ima možda pri sebi neki nedostatak i imam je u džami, a ovaj mu nalazi 1001 manu da oni koji klanjaju za njim ne treba ništa da ga saslušaju. Ni Kur'an ne treba od njega da nauči. Pomnožiš svo njegovo dobro, pomnožiš njegovo znanje Allahove knjige na pamet sa nulom, da bi oni koji za njim klanjaju rekli ovaj klanjamo za njim u daruri, zato što je u daruri dozvoljeno jesti svinjetinu. U nuždi je dozvoljeno i svinjetinu jest, pa tako i ti klanjaš jel, za nekim hafizom, kao što je dozvoljeno svinjetinu jest. Treba se čuvati. Treba se čuvati da ljude ne odvraćamo kad mogu da nauče nešto što je dobro. Ako tu se potkrade greška ili dvije ili tri, to se liječi na lijep način, a ne svakojako. Davanje prednosti, kao što smo rekli, doprinosu, a ne nad pogreškama. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je došao u Medinu, pitali su se gdje će se napraviti njegova džamija. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, pustite kasvu, njegovu jahalicu, gdje ona stane, tu će biti džamija. Pa je njegova jahalica, njegova deva, zastala na jednom mjestu. Kad je zastala, rekli su, vidi, trgnula se. Ne sluša. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nije se trgnula. Kaže, ona je poslušala onoga kojeg je poslušao slon kada je bio usmjeren prema Mekki. Poslušala je meleka. Kaže Ibn Hajar al-Asqalani, kaže u komentaru na ovaj hadis i na to se nadovezuje Šejh Bekr Ebu Zejd. Kaže, vidi ovdje, ova deva bila je poznata da sluša i da radi ono što joj se kaže. Ona je jednom napravila nešto neobično. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije dao da to što je deva uradila neobično se ubraja u njenu grešku i neposlušnost. Kaže Šejh Bekr Ebu Zejd, ako je ovako stanje sa životinjama kojima je poslanik sallallahu alejhi ve sellem našao opravdanje, kako je onda sa živim ljudima i učenjacima? Zatim, draga moja braćo, ako su učenjaci, a jesu, uradili više dobra i ljudi općenito u našem vremenu i ranije, onda treba se blagonaklono gledati prema dobru koje su uradili, a njihove greške treba malo zanemariti. Zatim, poznato je da se neće svi ljudi složiti oko autoriteta. I to je normalna stvar tokom historije. Tako da, ako su ljudi prihvatili nekoga kao autoritet, ne treba omalovažavati taj autoritet. Ako je neko tebi autoritet, nije drugom autoritet, zašto omalovažavaš? I jedan od najvećih problema danas, problema dave, jeste što ljudi omalovažavaju nekoga ko njima nije autoritet i onda to se reflektira tako da oni drugi omalovažavaju tvoj autoritet. Ti kažeš, ne, ni istinu. Pa i on kaže da slijedi istinu. I poznata su međumezhebska prepucavanja, a i u našem vremenu prepucavanja ljudi po tom pitanju koje je zasigurno pogrešno. Zatim,
Greške se popravljaju bez omalovažavanja. I to bez indirektnog i bez direktnog omalovažavanja. Ne omalovažava se. Indirektno, svi znaju na koga se misli. Kaže, nisam mu spomenuo ime. To što ti nisi spomenuo ime, ne znači ništa. Jer kada se ispravlja greška, nije cilj da se ukaže na ono koje je pogriješio, niti da se bude hrabar pred onima koji tebe eventualno hoće saslušati. Već je cilj popravljanja grešaka, draga braćo, da i onaj koji je pogriješio popravi se. To je primarni cilj. A kako ćeš to uraditi ako direktno i indirektno spominješ onoga ko je pogriješio? Zatim, neograničavanje, draga moja braćo, neograničavanje jednog vremena i jednog prostora na samo jednog učenjaka. Samo taj učenjak u tom mjestu. Stani bolje. Ne ograničavamo. I zato ćeš vidjeti kako rade neki ljudi. Kaže, nakon ashaba imamo četvoricu imama. Nakon četvorice imama imamo Ibn Tejmiju, nakon Ibn Tejmija Muhammed ibn Abdulvehaba i poslije toga Allah da nas pomogne. Ne radi se tako. U svakom vremenu, kao što smo rekli, u svakom vremenu je imalo učenjaka. Hvala Allah. U svakom vremenu imalo i muhadisa, i hafiza, i fekiha, i mufesira, u svakom vremenu tokom historije ili kroz historiju. Ne ograničava se samo na jedan broj. To je pogrešno. Zašto da ograničavamo ono što je široko? Zatim, draga braćo, posljednja stvar jeste kako da se odnosimo prema živim primjerima. Trebamo potruditi se da ljudi upoznaju žive primjere. Kada govorimo o živim primjerima, ne mislim na mlade ljude i studente. Kad kažem studente, ne mislim na studente koji su na prvoj, drugoj, trećoj, četvrtoj godini fakulteta, niti one koji su završili fakultet. Nego mislim općenito one koji se bave traženjem i sticanjem znanja, pa makar bili doktori nauka. U Saudijskoj Arabiji imate desetine hiljada doktora nauka, islamskih nauka. Kojem ćemo dati prednost u odnosu na kojeg? Zato kad kažemo studenti, mislimo na sve one koji se bave sticanjem nauke. Upoznavanje drugih sa njima, sa njihovim dobrom, dopuštanje da njihov glas dođe do muslimana, isticanje njihovog naučnog rada i ukazivanje na vrijednost njihovog rada kroz eventualne nagrade. I koja je najpoznatija nagrada u islamskom svijetu za naučni doprinos islamu? Imate Nobelovu nagradu, je li tako? Za fiziku, književnost, hemiju i tako dalje. Koja je u islamu, u islamskom svijetu, najprestižnija nagrada za islamske učenjake? To je ono zbog čega trebamo da pričamo o vrijednosti islamskih učenjaka i njihovom davanju važnosti njima. Nagrada kralja Fejsala je najprestižnija nagrada za islamske učenjake. Tu nagradu je osvojio, spomenuli smo na jednom od prošlih dersova, Mikdad Yalcin, turski alim, skoro je Fuad Sezgin isto dobio, onaj preselio, rahmetullah ali, pa je on dobio od šejh ibn Uthejmin je dobio tu nagradu. Šejh ibn Baz od egipatskih alima. Znate li? Ko je od naših ljudi dobio, ne za naučni doprinos islamu, ali za doprinos islamu tu nagradu? Ali je Izetbegović, rahmetullah ali, je dobio tu nagradu za doprinos islamu. Tako da je to najprestižnija nagrada i jedan od vidova ukazivanja
podsticanja ljudi da se ugledaju na naše učenjake jeste nešto poput ove nagrade. Molim uzvišenog Allaha da nam prosvjetli put znanja, da nam dadne da spoznamo vrijednost učenjaka, da nam olakša da kročimo njihovim stopama, da nam se smiluje i učini nas od onih koji će biti drugim ljudima ono što su nama naši učenjaci i ono što su naši učenjaci našoj vjeri. Allahumma amin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.